Mađarska na čelu s premijerom Viktorom Orbanom preti da će blokirati produženje sankcija koje je Evropska unija uvela Rusiji zbog pokretanja sukoba na Ukrajinu, ukoliko trojica ruskih oligarha ne budu skinuta s liste sankcionisanih. Kako prenosi Radio Slobodna Evropa, pozivajući se na više diplomatskih izvora, Mađarska traži olakšice za ruske milijardere Ališera Usmanova, Petra Avena i Viktora Rašnikova. U Budimpešti traže da oni budu izuzeti s liste za zabranu izdavanja viza i zamrzavanja njihove imovine na teritoriji Evropske unije. Od početka ruske invazije na Ukrajinu 24. februara zvanični Brisel je uveo sankcije za više od 1000 osoba bliskih režimu ruskog predsjednika Vladimira Putina. Evropska unija ima rok do 15. septembra da donese odluku o produženju sankcija ruskim oligarsima na još 6 mjeseci. Odluka se donosi jednoglasno, a ambasadori zemalja članica Unije juče su počeli raspravu. Na listi sankcija Evropske unije nalazi se 1217 osoba i 108 kompanija. Pored povlastica za ovu trojicu oligarha u Budimpešti traže i da se humanitarnim organizacijama dozvoli da posluju s ruskim bankama koje su trenutno pod sankcijama. U Briselu veruju da premijer Viktor Orban traži reviziju sankcija ruskim oligarsima kao odgovor na odluku Unije da se Mađarskoj uskrate finansijski fondovi zbog nedostatka vladavine prava. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.